Paralyse, Može. Back.
Paul Nitroyo. Paul Dominique Castelnicic. Prvi Paul Castelnicic. Castelnicic.
Выходи на место. Thank you.
You have minuti i fundit në pjesës parë. Zati minut për okurë. Do pjesa po rezultati 5-1. Thank you.
Thank you.
Результаты тяжелые. Спасибо за внимание. Результаты.
Thank you.
Thank you.
Браво на Румяна Романович! Браво на Румяна Романович!
Vale, vale, vale.
Thank you.
Beba.
Srbije. Thank you.
Minuti 14, pjesë dytë, Anamali 6, cilin 3. Thank you.
fantastična ekipa Kastel Nikšić. Nagradu će podijeliti Giovanni Kočović. Kastel Nikšić stvarno zaslužuje ovu nagradu. Jedan aplauz molim. Fair play igrač. Miško Damjanović iz ekipe Cilinga. Molim gospodine Damjanoviće da priđe da uzme nagradu. Mir do tadaj njim da organizatore za tri kabinođa. Portjeri maj ministru Neon, Patušim, Arpe Miši Kukić. Končinuje si Mejmir, šprbljivi do tadaj, Portjeri i kraje se kupe tuzi. E merbra, pa firmo obećini. Pa firmo obećini. Komisioni organizativni špavur për vetarin më të mirë od komisije, organizativne komisije proglašen za najboljeg igrača Igor Ćetković. Nagradu će podijeliti i Giovanni Kočović. Idemo od treće mjesto. Kastel Nikšić. Šprbljivi ne tandaj pra Giovanni Kočović. Prveni ne dyrt të prezidentin e klubik futbolisti Kotranske Norveča që ne daj shpërdimin. Ekipi Cilling, të përfaqësuesin kapiteni Mondi Kalezić, urime për vendin e dytë Cilling. Shpërblimin për vendin e parë dhe të ndaj zotri Fatmir Gjeka. Dhe si që vini të gjithë, vendi pari shkollë.